Mara Pupčević od Košaračke vrbe stvara ukrasne i upotrebne predmete, a posebno je poznata po izradi neobičnih dekorativnih predmeta za dječje sobe Maplet. Njen mikrobiznis, Fondacija Mozaik i Opština Šamac podržali su sa 2000 maraka, a isto toliko je dobila Dragana Starčević za osnivanje pčelarske zanatske radnje u Crkvini. Učlanila sam se u Omladinsku banku s ciljem da unapredim svoj posao kojim se bavim. Novčana sredstva koja ću dobiti od Fondacije Mozaik i planirala sam da uložim u dalji razvoj biznisa i da registrujem mikrobiznis kojim se bavim i nešto sredstava koja mi ostane da iskoristim za materijal kojim radim. Ugovori za dva mikrobiznisa i 4 projekta mladih ukupne vrijednosti 11.850 maraka potpisani su u lokalnoj upravi u Šamcu. U prvom pozivu imamo 4 projekta, tu sa Atomima do znanja. To je uređenje kabineta prirodnih nauka u Obudovcu. Drugi projekat je za igru bez straha, to je ograđivanje igrališta u mjesnoj zajednici Novo Selo 2. Treći projekat je fudbaleri iz naselja, uređenje dječjih igrališta i četvrti projekat je uređivanje društvenog doma u MZ Pisari. Ovo je prva godina da Fondacija Mozaik u saradnji sa Omladinskom bankom i Opštinom Šamac realizuje projekte sa neformalnim grupama sa tog područja. Fondacija Mozaik je od prošle godine sa Opštinom Šamac potpisala četvrogodišnji memorandum o saradnji, kojim smo se obvezali da ćemo zajedno izdvojiti 97.000 konvertibilnih maraka za finansiranje 32 projekta, neformalne grupa mladih ljudi i 8 mikrobiznisa. Drago nam je što smo i mi kao općina Šamac postali dio ove porodice, drago nam je što ćemo uspjeti implementirati nekoliko ovdje projekata danas i nadamo se da ćemo i u buduće nastaviti istim tempom i da će općina Šamac prema ovom projektu se odnositi odgovorno. Drugi poziv za mlade sa područja opštine Šamac bit će otvoren do 10. maja, a iznos sredstava za nove projekte je 7.200 maraka.